Trećeg dana međunarodne konferencije Murs-Murs, čiji domaćin je Goražde, sve delegacije upoznate su sa konfliktom u Bosni i Hercegovini u periodu 1992-1995. godina, ali i značaj obnove društva u postratnom periodu. Uvodničar na ovu temu bio je Dževad Adžem, jedan od učesnika otpora u ranom periodu. Više od 70 mladih iz 6 evropskih zemalja upoznato je sinoć sa ratnim dešavanjima kroz koje je prošla Bosna i Hercegovina u periodu od 1992. do 1995. godine. Konkretno, o dešavanjima u Goraždu govorio je Dževad Adžem, učesnik otpora koji je pokušao približiti sve ono što se dešavalo u periodu agresije. Posebno emotivno svi učesnici ovogodišnje konferencije Mjur Mjur doživjeli su film 10 minuta režisera Ahmeda Imamovića koji kroz dvije paralelne priče prati japanskog turistu u Rimu i tragediju bosanske porodice u ratnom Sarajevu. Pažnja sa kojom su oni slušali ovo večerašnje izlaganje i pitanje koja su postavljali daje mi za pravo da smatram, odnosno da mislim da je i cijela ova sesija prošla na jedan kvalitetan način i da će oni koji su bili ovdje i imati šta da prenesu jedni drugima i na kraju krajeva imaju jedno novo iskustvo, jedan novi pogled i od ljudi koji su obnašali i obnašaju zakonodavnu izvršnu vlast na prostoru Bosansko-Poljskog kantona. Nakon prikazanog filma u diskusiji su posebno učestvovali Palestinci koji su povezali ratna dešavanja u Bosni i Hercegovini sa onim kroz šta oni prolaze već godinama. Vrlo je značajno da je u ratnom periodu govorio učesnik otpora, sada aktivni učesnik u političkom odlučivanju, jer je to na neki način oficijelni pogled na ratna i poslijeratna dešavanja. Iako je bilo dobrih sadržaja prethodnih dana, ovo je za mene poseban doživljaj i nemoguće je ne povući paralelu između Bosne i Hercegovine i Palestine. Ovo što je Adžem govorio da mladi moraju preuzeti odgovornost, ja to svakodnevno govorim mladim u Palestini. Slična je to priča. Drago mi je da su mladi slušali večeras i učestvovali u diskusiji, jer oni su pokretači promjena. Ratna priča je završena i nju ne treba zaboraviti, ali ni previše forsirati, istakao je Adžem. Desetljeća prolaze, a još uvijek nemamo privredni, kulturni i društveni oporavak. Glavna zadaća je na mladim ljudima, a Mjur Mjur ulijeva nadu u ljepše sutra, kaže Adžem. Nema promjena bez ideje. Očigledno da ovaj projekat ima svoju ideju, a ideja ne znači ništa ukoliko nemate ljude. Činjenica da se da je u ovom kampu ili na ovom projektu okupljeno oko 70-80 mladih ljudi širom svijeta koji žele da sruše zidove, da promijene određene stavove ili na kraju krajeva da iskažu svoje stavove na jedan drugačiji način. U svakom slučaju za sve ove mlade ljude će to biti jedno dobro iskustvo da vidi kako stvari funkcioniraju konkretno evo, u Bosni i Hercegovini ili u Goraždu, na koji način funkcionira demokratija, šta je i koja je uloga mladih ljudi, kako mogu promijeniti svoju poziciju, kako mogu utjecati na vlast. Delegacija iz 6 evropskih zemalja u narednim danima obići će Rorove, most ispod mosta u Goraždu, tunel Spasa u Sarajevu, čime će im slika o onom što se dešavalo u Bosni i Hercegovini u ratnom periodu biti puno jasnija.